Kao najvažnija tačka na dnevnom redu 38. sednice Skupštine opštine Stara Pazova, usvojena je većinom glasova odluka o budžetu opštine Stara Pazova za 2024. godinu. Kako je istakla predsednica Skupštine opštine, budžet za narednu godinu projektovan je u iznosu od 4 milijarde 200 miliona i 164 hiljade dinara. Najviše prihoda u toku sledeće godine očekuje se od poreskih obveznika. Čak 75% sredstava budžeta Sremske lokalne samouprave prihodovaće na ovaj način. Što se tiče ostalih stvari, bitno je da kažemo da vodimo računa i o omladini, tako da smo napravili, odnosno usvojili plan izrade strategije za mlade i naravno akcioni plan koji treba da se sprovede u periodu u naredne dve godine, od 2024. do 2026. godine. Ono što je još bitno da naglasim jeste da smo zajedno sa Vladom Republike Srbije i zaključkom koji je donet na sednici Vlade Republike Srbije 11. decembra 2023. godine ušli u javno-privatno partnerstvo za rekonstrukciju, izgradnju, projektovanje, rehabilitaciju putne infrastrukture u našoj opštini. Ono što je još bitno jeste da smo usvojili programe svih javnih preduzeća, odnosno ustanova na teritoriji opštine Stara Pazova, kao što su javno preduzeće Toplana, javno komunalno preduzeće Čistoća i naravno javno preduzeće Vodovod i kanalizacija na teritoriji opštine Stara Pazova. Osim odluke o budžetu, usvojeni su i planovi rada javnih preduzeća čiji je osnivač opština Stara Pazova. Takođe, usvojen je program rada Skupštine opštine Stara Pazova za narednu godinu. Plan rada Skupštine za 2024. godinu se ne razlikuje od plana rada Skupštine za ovu godinu. Znači, mi ćemo se baviti odlučivanjem važnih stvari koje se tiču građana opštine Stara Pazova. Razmatrat ćemo finansijske planove javnih preduzeća i ustanova na teritoriji opštine Stara Pazova. Oni će imati dužnost da podnose izveštaje, zapravo imaćemo zadatak da unapređujemo život građana na teritoriji opštine Stara Pazova kroz različite mere i kroz različite odluke koje ćemo donositi tokom naredne godine, dakle 2024. godine. Na poslednjoj sednici u ovoj godini Skupštine opštine Stara Pazova lokalni parlament dobio je obaveštenje da je četvoro odbornika Socijalističke partije Srbije pristupilo odborničkoj grupi Aleksandar Vučić za našu decu. Inđijski odbornici na poslednjoj sednici Skupštine opštine u ovoj godini usvojili su odluku o budžetu opštine Inđija za 2024. godinu. Kako je istakao predsednik opštine Vladimir Gaka, lokalna kasa projektovana je na 4,84 milijarde dinara. Prema njegovim rečima, skoro 40% budžeta za sledeću godinu biće utrošeno na socijalnu i dečiju zaštitu, predškolsko, osnovno i srednje obrazovanje i sport. To ćemo primarno uraditi, još jednom kažem, nećemo čekati kao prošli put kada smo radili kompletan projekat, to je jedino kreditno zaduženje koje imamo i to želim da naglasim. Ovo je sada već četvrta, od 2018. dve godine bilo grejs perioda, evo računajte, znači ulazimo u četvrtu godinu gde isplaćujemo taj kredit za ulice bez ikakvih. Opština Inđija nastavlja i sa ulaganjima u saobraćajnu infrastrukturu za šta je za sledeću godinu predviđeno 579 miliona dinara, to jest skoro 13% sredstava od ukupnog budžeta. Pored redovnog održavanja saobraćajnica, uskoro počinje projektovanje za asfaltiranje preostalih neasfaltiranih ulica na teritoriji opštine Inđije, objasnio je GAK i dodao da je to oko 60 ulica, to jest delova koji nisu ranije završeni. Dakle, više nego jasno da je budžet ovaj planiran apsolutno, to je više od jedne trećine, a po tome još dodate skoro 3% zdravstvene zaštite, to je 40% budžeta. Dakle, više je nego jasno kako smo planirali budžet i šta je nama kao ljudima koji danas vrše vlast u Inđiji, koji vode opštinu, šta nam je prioritet. Dakle, da, porodica je na prvom mestu i to je ono što kroz budžet može bude vidjeti.
Pored pomenutih davanja iz budžeta, GAK je istakao da će sledeće godine biti završena izgradnja nove sportske hale, školske sale u Ljukovu, sportske hale u Beški, izgradnja vrtića u Novim Karlovcima. U prvim mesecima sledeće godine treba da počne izgradnja trga kod gimnazije, izgradnja nove pijace i mnogi drugi projekti. Na sednici Skupštine opštine Inđija usvojena je i odluka o finansijskoj pomoći poljoprivrednicima u iznosu od po 30.000 dinara, koji su pretrpeli štetu usled nevremena koje je zahvatilo tu sremsku opštinu u julu ove godine. I to ukupno 153 gazdinstva dobit će pomenutu pomoć. Također na sednici su usvojeni programi rada javnih preduzeća i ustanova za sledeću godinu. Predsjednik Skupštine opštine Ruma Stevan Kovačević zadovoljan je radom ovog tela tokom 2023. godine, navodeći da očekuje da će se takav trend nastaviti i u 2024. Atmosfera je bila radna, a Skupština je omogućila da opština Ruma normalno funkcioniše tokom ove godine. Ni u jednom momentu nije došlo do problema sa funkcionisanjem ni jednog našeg javnog preduzeća niti javne službe, a da je razlog tome bila Skupština opštine Ruma, tako da mislim da je za nas jedna uspešna godina. Trudio sam se kao predsednik Skupštine da Skupština deluje u skladu sa osnovnim demokratskim principima, da svi odbornici, sve odborničke grupe imaju mogućnost da u radu Skupštine daju svoj doprinos. Neki odbornici i odborničke grupe su tu mogućnost koristili, neki su doneli politički stav da je možda da je za njih bolje da ne učestvuju u radu Skupštine, ali taj svoj stav oni moraju da obrazlože onim građanima koji su za njih glasali. Svakako ogromna većina odbornika je odgovorno vršila svoju dužnost i nadam se da ćemo i u 2024. godini mandat ove Skupštine završiti u jednoj takvoj demokratskoj i radnoj atmosferi. Direktorka Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut, Verica Jovanović, rekla je za RTS da je u Srbiji registrovano 3 tipa virusa gripa i da se očekuje povećanje obolelih u periodu slavlja i većih okupljanja u vreme predstojećih praznika. Prema njenim rečima, do sada je iskorišćeno 78% svih raspoloživih vakcina protiv gripa. Jovanović je preporučila da svi koji se do sada nisu vakcinisali to učine što pre, jer je neophodno 2 do 3 nedelje da se razvije imunitet. Uroš Stojšić, učenik 7. razreda Pinkijeve škole iz Sremske Mitrovice, dobitnik je specijalne prve nagrade Talenti 2023, koja se pod pokroviteljstvom Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu dodeljuje najuspešnijim učenicima osnovnih i srednjih škola u Vojvodini. Ovo priznanje dodeljuje se za osvojeno prvo mesto na republičkom ili međunarodnom takmičenju u oblasti nauke, tehnike i umetnosti, kao i za ostvarena prva mesta iz više oblasti. Uroš je osvojio prvo mesto na republičkom takmičenju Šta znaš o saobraćaju iz oblasti tehnike, a za ovo takmičenje pripremala ga je nastavnica Biljana Gavrilović. Uroš je osim na ovom bio uspešan i na drugim takmičenjima. Pored saobraćaja sam osvojio drugo mesto na republičkom takmičenju iz fizike, prvo mesto na okružnom takmičenju iz srpskog i treće mesto na okružnom iz matematike. Volim da se takmičim i nastavit ću da idem na takmičenja i u 7. razredu. Učenici Pinkijeve škole svake godine su sve uspešniji na takmičenjima iz raznih oblasti i ponos su ove obrazovne ustanove. Osnovna škola Boško Bogović Pinki je ponosna na sve svoje učenike koji su osvajali nagrade na republičkim takmičenjima. Uroš Stojšić je prvi među jednakima i nagrada koju je dobio priznanje Talenti 2023 je ponos naše škole i s druge strane podsticaj i za ostale učenike i nastavnike da idu koracima Uroševim i nastavnice Biljane. Osnovna škola Boško Palković Pinki trenutno broji 596 učenika i mi sa nestrpljenjem očekujemo njihove naredne uspehe. Opština Ruma donela je rešenje o dodeli 20 stipendija za učenike srednjih škola sa rumske teritorije i to za po 5 đaka u svakoj srednjoj školi, kao i 45 stipendija učenicima srednjih škola koji su pripadnici romske nacionalne zajednice, a koji pohađaju srednju školu u Rumi ili van nje. Stipendija se dodeljuje u trajanju od 10 meseci bez obaveze vraćanja u iznosu od po 5.000 dinara. Od danas u Beočinu počinje podela besplatnih kanti za komunalni otpad, koje su namenjene sugrađanima koji žive u naseljima sa individualnom izgradnjom.
Zainteresovani sugrađani mogu lično doći da preuzmu kante u javno-komunalnom preduzeću Beočin svakog radnog dana od 7 do 15 časova. Građani treba da ponesu dokaz o izmirenom računu za komunalne usluge za prethodni mesec, a prioritet imaju sugrađani koji nisu dobili kante u prethodnom ciklusu podele koja je bila realizovana u januaru ove godine. Kante je obezbedila opština Beočin preko konkursa Pokrajinskog sekretarijata za zaštitu životne sredine, a podela će trajati do isteka zaliha. U najlepšoj novogodišnjoj noći Rumljani, a verujemo i brojni sugrađani okolnih opština, uživaće na rumskom gradskom trgu u koncertima legendarnih pevača, doajena narodne muzike Miroslava Ilića, Mitra Mirića i Ace Lukasa. Prema planiranom rasporedu prvi će na binu 31. decembra u 18 časova izaći Miroslav Ilić. U 20 časova na pozornicu stupa Aca Lukas, dok će od 22 sata za Rumljane pevati Mitar Mirić. U Rumi večeras počinje zimski futsal turnir koji traje do 5. januara kada će biti odigran finalni meč. Danas je prvi dan takmičenja, a meč se igra od 20 časova. Prijavljeno je ukupno 30 ekipa, od kojih 9 u kadetskoj konkurenciji. Nagradni fond je 1.000.000 dinara. Ulaz za sve posetioce je besplatan.